Uspešna saradnja sa Sindikatom elektroprivrede Srbije i Sindikatom elektromreže Jugoistočne Evrope, koja traje već dve decenije, nastavljena je i ove godine, pa je tako Grupa Kiprana imala priliku da se tokom avgusta odmori i uživa u Merkurovim sadržajima. Činjenica da se u Vrnjačku Banju vraćamo već 20 godina zaista govori sve o našem zadovoljstvu i kako nam je ovde. Naša saradnja sa Merkurom je na veoma visokom nivou. Jako smo zadovoljni svim uslugama koje hotel pruža, spa, wellness i ostale stvari. Punih 20 godina turisti sa Kipra su stalni gosti Vrnjačke Banje, odnosno Merkura, specijalne bolnice koja, osim zdravstvenih usluga, pruža izuzetno raznovrsne sadržaje za odmor i relaksacije. Imali smo prilike da probamo dosta Merkurovih usluga preko blata, termomineralne vode. Veoma smo zadovoljni svim tim uslugama i efekte korišćenja svih terapija smo videli odmah. Posete, kako kaže Branko Krsmanović, predsjednik sindikata EPS-a, rezultat višegodišnje uspešne saradnje sindikalne organizacije elektroprivrede Srbije i sindikata elektromreže Jugoistočne Evrope. Velika je čast što se svake godine vraćamo ovde kod vas, jer taj kvalitet saradnje sa vama dokazuje samo to, taj nastavak druženja. Kao i do sada, prošlih 20 godina, tako i ove godine, naši prijatelji iz Kipra su došli i oni svake godine insistiraju da budu ovde vaši gosti, Merkura, odgovara im klima, vaš program, tako da mi ćemo i u buduće nastaviti saradnju i sa njima, naravno i sa vama. Nema razloga da menjamo to. I specijalne bolnice Merkur kažu da ih interesovanje inostranih gostiju za uslugama ne čudi, ukoliko se ima u vidu da je ponuda svake godine sve bogatija, pa se u ovu ustanovu ne dolazi samo na lečenje, već i na odmor i relaksaciju. Da, evo, zadovoljstvo naše, već 20 godina mi dočekujemo i ispraćamo kiparske goste, odnosno pre svega tu su domaćin sindikat EPS-a i u toj razmeni oni su pronašli Vrnjačku Banju i Merkur kao destinaciju koju više ne žele da napuste. Ovde im se sve dopada. Dopadaju se medicinske usluge, uživaju u mineralnim vodama, u lekovitom blatu, u masažama. Naravno, imali su prilike i da posete i festival filmskog scenarija i festival klasične muzike koji je sada u toku. Uživali su u čarima Vrnjačke Banje, u našem parku. Ovo zelenilo, ova voda, ove rečice za njih su fascinantne iz razloga zato što na Kipru oni imaju manjak vode, sve je žuto od sunca i tako da jednostavno Vrnjačka Banja je njihova destinacija, a jednostavno oni su neko ko izuzetno dobro zna da oceni kvalitet i to što oni dolaze kod nas 20 godina nije slučajno. Mi u Merkuru svi zajedno smo uložili jedan veliki rad da bi ih dostigli i da mi sada u strukturi komercijalnih gostiju imamo 30% stranih gostiju koji dolaze iz bivših republika, koji dolaze iz Ruske federacije, iz Kazahstana, iz Kanade, sa Kipra, tako da na današnji dan imamo 700 gostiju i brojimo preko 115.000 noćenja na današnji dan. I jednostavno mi u Merkuru smo jako zadovoljni zato što se vide rezultati našeg velikog rada. Bukvalno svi zaposleni i u medicinskom i u nemedicinskom sektoru su zaslužni za ove jako dobre rezultate. U tom smislu smo razgovarali već da sledeći boravak bude u Merkur Palasu i nadamo se da će se to desiti. Mi smo do sada imali i sve radove izvodili o sobstvenom trošku i sobstvenih sredstava. Iskreno se nadamo da će za taj završetak da će da nam pomogne i država, kako bi jednostavno visoko zahtevnim gostima koje već imamo, ta tržišta već uveliko osvajamo, imali prilike da ugostimo u jednom objektu sa 4+ zvezdice kao što je Merkur Palas, kao što će biti Merkur Palas. Ponuda Merkura i Vrnjačke Banje je iz godinu u godinu sve bolja. Merkurov tim marketinga i prodaje posebno definisao proizvod za ovo tržište.
i oni izuzetno prepoznaju i mi smo prepoznali u stvari šta je to što oni vole, u čemu najviše uživaju i maksimalno koriste sve te prednosti Merkura. Tu su boravci koji su 7, 10 i 15 dana. Velika je privilegija i to je jedan veliki kompliment za nas u Merkuru da smo mi dostigli takve standarde da jedni gosti koji su sa kiparskog tržišta, koji su ranije odlazili u slovačke i češke banje, su jednostavno promenili te destinacije i došli baš u Merkur i u Vrnjačku banju. Osim saradnje sa elektrodistribucijom Kipra, u narednom periodu sa ovog ostrava u Vrnjačku banju dolaze. Direktno specijalna bolnica Merkur počne saradnju sa sindikatom Kiparske elektromreže, gde će oni svoje penzionere pre svega, ali naravno i deo svojih zaposlenih slati u Merkur, gde će njihovi zaposleni penzioneri imati priliku da koriste kompletne medicinske usluge. Ta priča u stvari je samo nastavak našeg dugogodišnjeg rada da dovedemo što više stranih gostiju, da promenimo strukturu gostiju, pre svega u Merkuru, a naravno i u Vrnjačkoj banji. I eto, možda sad da pomenem još jednu veliku svetsku agenciju, odnosno ne agenciju, nego kompaniju koja radi trenutno na promociji Srbije, pre svega na Kipru, Worldwide Wellness Escape, koja kreće sa tržišta Kipra i radi promociju trenutno na Kipru, ali naredne i godinu posle toga će da se proširi saradnja i na Veliku Britaniju, kasnije i na Ameriku. Bukvalno se Merkur na neki način sada fokusira na strane goste, kompletno smo naš proizvod prilagodili stranom gostu. Hvala Bogu, imamo dokaz u ovim svim zadovoljnim gostima koji iz godine u godinu, Kiprani 20, a i mnogi drugi dolaze dugi niz godina i zadovoljno nam se ponovo vraćaju. Nakon svečane ceremonije usledila je svečana večera i provode do kasnih sati.